Izgradnja vodovoda u Vojki stigla je do četvrte faze koja podrazumeva 3 nova kilometra vodovodne mreže. Trenutno je glavno gradilište na raskrsnici kod mesnog groblja, a prilikom obilaska Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, je izrazio zadovoljstvo radovima u glavnim ulicama. Veliki projekat zaista, pogotovo za građane Vojke. Znamo da je Vojka jedino mesto naše opštine koje nije imalo izgrađen vodovod i ovo sad već polako dobija zaista za građane veliki interes. Kako se Vojka snabdevala vodom, zaista više nije sigurno ni što se tiče zdravstveno, ali kažemo, ovo je jedan projekat koji ne znam uopšte, teško je bilo šta reći, jer je pitanje zašto je čekao toliko dugo da se uopšte to uradi. Sad trenutno radi se A i B, obuhvata ulicu Karađorđevu, Sestara Grujić, Stevana Popova i Nešinu, tako da obuhvata ona faza B, obuhvata ulicu Nikole Filipina i Major. Znači, rade se dva trenutno prstena. Prstenovi se rade radi kvaliteta same vode, da ima kruženje, znači dobit ćemo kvalitetu. Vrednost investicije iznosi 21 milion dinara. 18 miliona finansira fond za kapitalno ulaganje pokrajinske vlade, a 3,5 miliona opština Stara Pazova i zaista je to ovom prilikom možemo se zahvaliti fondu, jer ovo je jedna jako važna investicija. Radovi se odvijaju prema planiranoj dinamici i trebalo bi da budu završeni u roku od 100 dana. Podsjetimo, ova velika investicija započeta je u jedinom selu Staropazovačke opštine koje nema vodovod pretprošle godine. Za sada je urađena Vojvođanska ulica, Cara Dušana i Račvanja u ulicama Svetog Save, Braće Kočijašević i Karađorđevoj, odakle se sad nastavlja. Predsjednik opštine Stara Pazova je dodao da očekuje nove konkurse, te da će se nastaviti sa radovima i da će kompletan vodovod u Vojki biti završen sljedeće godine.